Kuhinja vrtića Plavi čuperak u Banja Luci bit će sanirana uz pomoć zajedničke donacije sredstava kompanije Milbauer. Gradonačelnik Draško Stanivuković kao i predstavnici Centra za predškolsko vaspitanje i obrazovanje zahvalili su na ovoj bitnoj donaciji i ulaganju u Banja Luku. Za sanaciju centralne kuhinje vrtića Plavi čuperak u Banja Luci bit će utrošeno 39.000 eura koje je donirala kompanija Milbauer. Predstavnici ove kompanije uručili su danas vaučer donacije vrtiću. Zajedno sa našom fondacijom Jozef Milbauer fondacija putem donacija, stipendija i sponzorstava pokazujemo svoju društvenu odgovornost i vraćamo zajednici u kojoj poslujemo. Veliko nam je zadovoljstvo da smo mogli da se odazovemo pozivu molbi za pomoć od Centra za predškolsko vaspitanje i dalje ćemo podržavati zajednicu u kojoj poslujemo. Nije prvi put da ova firma ulaže u vrtiće. Prethodno su donirali 15.000 maraka za sanaciju stolarije vrtića Pčelica. Iz Centra za predškolsko vaspitanje izrazili su zahvalnost, ali i pozvali ostale kompanije da budu društveno odgovorne. Zaista se zahvaljujem kompaniji Milbauer koja se odazvala pozivu Centra za predškolsko vaspitanje i obrazovanje za donacijom i pozivam i druge kompanije da budu društveno angažovani i aktivni po pitanju pomoći i donatorstva kako našoj ustanovi, tako ustanovama sličnog tipa koji se bavi zbrinjavanjem i njegovom skrbi i vaspitanjem i obrazovanjem djece predškolskog uzrasta. Gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković izrazio je zahvalnost na donaciji i nastavku saradnje. On navodi da društveno odgovorne kompanije donacijama ulažu u mlade ljude te tako ulažu u budućnost ovog grada. Na teritoriji našeg grada postoji mnogo društveno odgovornih kompanija. Društveno odgovorna kompanija znači da ne misle samo o sebi, nego da misle o društvu u kom živi. Ja veliko zadovoljstvo iskazujem firmi Milbauer. Mi smo bili kod mene u kabinetu, razgovarali, evo ne prođe nekoliko mjeseci i desi se ova značajna donacija. 80.000 konvertibilnih maraka, evo da prevedemo na neku našu valutu, je ogromna donacija bilo koje firme, ma koliko dobro poslovala. I to govori da ova kompanija je društveno odgovorna i da je uradila jednu mudru i pametnu stvar. Ja im ovim putem i čestitam i zahvaljujem se. To je uložiti u predškolsko vaspitanje, to znači uložiti u budućnost, uložiti u djecu je najsigurnija investicija. Ove kompanije na području Banja Luke kroz donacije finansirali su mnoga igrališta, dom omladine, fontanu koja će biti izgrađena u parku Petar Kočić, uređenje ljetne pozornice na tvrđavi Kastel te mnoge druge projekte.